U četvrtak 28. novembra održana je 27. sednica Skupštine opštine Bela Crkva koja je predsjedavao predsjednik Skupštine opštine Marijan Aleksić. Od 5 tačaka dnevnog reda najvažnije je bilo ona prva na kojoj su odbornici razmatrali izveštaj o izvršenju budžeta opštine za period od 1. januara do 30. septembra 2019. godine, kao i predlog odluke izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Bela Crkva za 2019. godinu, drugi rebalans. Svetlana Kitanović, načelnica Odeljenja za finansije i društvene delatnosti, obrazložila je prihode i rashode u prvih 9 meseci tekuće godine. U periodu od 1. januara do 30. septembra 2019. godine prihodi i primanja budžeta opštine Bela Crkva ostvareni su u iznosu od 450.993.000 dinara, što znači realizaciju plana od 62%. Što se tiče rashodne strane budžeta, izvršenje rashoda i izdataka u 9 meseci tekuće godine ostvareno je u apsolutnom iznosu od 456.606.000 dinara, tako da je realizacija plana 63%. Iz budžeta je izvršeno 381.529.000 dinara, iz drugih izvora 75.076.000 dinara. Naglasila bih samo da je opština Bela Crkva sa presekom stanja 39.2019. godine ostvarila suficit od 897.248 dinara, a što se može pogledati u tabeli račun prihoda i primanja i rashoda i izdataka. Pošto su odbornici većinom glasova prihvatili izveštaj o prihodima i rashodima u prvih 9 meseci 2019. godine, prešlo se na drugu tačku dnevnog reda na razmatranje odluke o drugom rebalansu budžeta opštine Bela Crkva za 2019. godinu. Većina odbornika prihvatila je obrazloženje da se drugi rebalans vrši zbog preraspodele pojedinih pozicija budžeta na osnovu zahteva korisnika budžeta i potvrđivanja pristiglih namenskih sredstava sa viših nivoa vlasti, kao i zbog raspoređivanja prenetih sredstava iz prethodne godine utvrđenih završnim računom, a što nije bilo predviđeno prvim rebalansom. Predsjednik Skupštine opštine Bela Crkva Marijan Aleksić osvrnuo se na osvajanje najvažnijih odluka u radu 27. sednice lokalnog parlamenta. Imali smo, jednu od najznačajnijih odluka koja je bila, to je predlog drugog rebalansa budžeta opštine Bela Crkva. Bili smo u obavezi i to je bilo neophodno da se uradi, pošto su troškovi pojedinih preduzeća, ustanova, negde su povećane, negde su smanjena i onda je to sve valjalo uskladiti do kraja godine kako bi sve moglo da bude funkcionalno i kako bi opština, a i sve ustanove i preduzeća moglo da funkcionišu. Pored toga imali smo odluke vezane za uređenje zelenih površina i imali smo odluku koja je vezana za nazive ulica u teritoriji opštine Bela Crkva uopšte. Imali smo situaciju da su uglavnom odbornici Srpske napredne stranke se ponašali korektno, a kao i uvek do sada odbornici Lige socijaldemokrata Vojvodina su se ponašali nekorektno. Nemam reči za njihovo nedolično ponašanje, zloupotrebu govornice, jeftin marketing u smislu promocije Lige socijaldemokrata Vojvodina i šta su to oni uradili u opštini Bele Crkve. Onda kada nemaju rezultate i kada ne rade ništa, znači samo jeftinu demagogiju, pokušaju da ometaju rad sednice, a da pri tome, svi uredno koriste i dnevnice, uredno koriste sve privilegije koje imaju kao odbornici. Kako su pojedini odbornici Lige socijaldemokrata Vojvodine na sednici iznosili netačne informacije da je po konkursu opštine Bela Crkva za javno informisanje za 2019. godinu informativnom preduzeću BC Info DOO opredeljeno 10 miliona dinara, upitali smo sekretara Skupštine opštine Bela Crkva Jadranku Milosavljević da objasni na koji način se vrši raspodela sredstava na osnovu konkursa za javno informisanje. Pa evo, ja ću iz pozicije sekretara te komisije koja sprovodi konkurs za dodelu sredstava medijima. Dakle, opština, kao i sve opštine u Srbiji, ima obavezu po zakonu da određena sredstva odvoji za javno informisanje. Opština Bela Crkva unazad više godina odvaja tačno sumu od 10 miliona dinara za projekte iz oblasti javnog informisanja. Međutim, svakako da nije istina da jedan medij, pa bilo koji medij, dobije celokupnu sumu, niti je to moguće. Na konkurs se javljaju mnogobrojni mediji i portali i radio i televizije i onda stručna komisija koja je sastavljena od medijskih stručnjaka i koju formira predsjednik opštine i opštinsko veće
daje predlog opštinskom veću za raspodelu. Dakle, oni tumače, gledaju projekte kakvi su, da li zadovoljavaju ono što se u konkursu tražilo, tako da taj medij u pitanju koji se danas pominje, BC Info, evo u ovoj godini je dobio 1.700.000 dinara. Ostali, mislim, 13 medija je raspodelilo ostalu sumu. Moram da kažem takođe da ista suma je bila celokupna i prethodnih godina, ali je, na primjer, 2015. godine, kada je bila neka druga vlast, ja i to pamtim, radio dobio oko 4 miliona, sličnu sumu negde i 2016. godine, u prošloj godini 1,5 miliona, u ovoj godini 1.700.000 dinara. Dakle, ovi koji danas kritikuju raspodelu sredstava su 2015. i 2016. godine, a to su zapravo odbornici Demokratske stranke i Lige socijaldemokrata Vojvodine. U tom periodu 4 miliona dinara izdvajali za radio Bela Crkva, a sada, eto, 2019. godine radio je dobio 1.700.000 dinara. Tako je, oni su imali svoje članove opštinskog veća koje daje na kraju, da kažemo amin, na odluku komisije i donosi konačnu odluku o raspodeli sredstava. Dakle, oni su tada imali svoje predstavnike i u toj 15. i 16. godini kada je suma bila značajno veća. Dobro, na samoj sednici Skupštine bilo je reči i o sredstvima koja su predviđena budžetom za funkcionisanje rada Skupštine opštine Bela Crkva, pa nam vi recite što se tiče tih sredstava, zašto su ona sve opredeljena? Na što se ta sredstva troše, zapravo da uprostimo? Da, pa baš dobro ste rekli, znači za funkcionisanje rada Skupštine, tako ta stavka i glasi u budžetu, što svakako ne znači da troši jedna osoba ili, ne znam, predsjednik Skupštine, bilo ko, već su tu mnoge stavke dalje, a to su i primanja odbornika, na primjer, zatim naknade, dnevnice, raznih komisija koje je takođe ova Skupština formirala, takođe i potrošni materijal, da vam kažem, to nisu male cifre. Evo danas videli smo da je samo ovaj rebalans imao 100 strana, znači to treba umnožiti, servisirati aparate, sve to ulazi na tu stavku. A najveći deo svakako su dnevnice odbornika i skupštinskih komisija. Još jednom su odbornici Lige socijaldemokrata Vojvodine pokazali svoju neodgovornost prema stanovnicima opštine Bela Crkva, iznoseći neistinite informacije u pokušaju da obmanjuju javnost, a kada su uvideli da im taj pokušaj nije uspeo, napustili su sednicu.